Juče održana četvrta redovna sjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća sa predloženim dnevnim redom u tri tačke. Prva tačka – donošenje odluke o usvajanju sporazuma o saradnji Bošnjačkih nacionalnih vijeća u Srbiji i Crnoj Gori. Druga tačka je izbor članova izvršnog odbora, dok je treća tačka bila osnivanje ustanova iz oblasti obrazovanja, kulture, informisanja, službene upotrebe jezika i pisma i saradnje sa dijasporom. Sjednici nije prisustvovao predsjednik vijeća Sulejman Ugljanin, te je ulogu predsjedavajućeg preuzeo Muhedin Fiuljanin. Vijećnici obje liste prisustvovali su ovoj sjednici. Za prvu tačku dnevnog reda glasali su svi vijećnici, dok vijećnici liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju su bili uzdržani kod druge i treće tačke dnevnog reda. Šef vijećničkog kluba liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju zatražio je da uđe u zapisnik da ovaj izvršni odbor ima problem sa legitimitetom, obzirom da većinska lista još uvijek nije dostavila dokaz, odnosno audio snimak sa, kako oni tvrde, nastavka druge sjednice vijeća nakon njenog prekida, kada je vijećnicima opozicije onemogućeno da prisustvuju ako i vjeruju da se ista nikada nije ni održala. U okviru rasprave ove tačke, vijećnici liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju iznijeli su niz zamjerki na pojedine segmente djelovanja vijeća, posebno ističući implementaciju nastave na bosanskom jeziku. Svečani dio sjednice, koji su prisustvovali samo Ugljaninovi vijećnici, nastavljen je u hotelu Vrbak, na kojem je predstavljen dokumentarni film Referendum 1991. godine. U filmu su prikazani pojedinci koji su 90-ih se borili za osamostaljenje. Na svečanosti se obratio potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Muhedin Fiuljanin, koji je prisutnima čestitao dan samoopredjeljenja, ističući da se referendum dogodio u vrijeme kada su se Bošnjaci suočili sa istinom neriješenog statusa, a tada su građani Sandžaka kazali da žele pravo na osamostaljenje. Obraćajući se prisutnima, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća dr. Sulejman Ugljanin kazao da je autonomija Sandžaka politička egzistencija građana. Da autonomija ovdje u osnovi predstavlja pravo na političku egzistenciju građana Sandžaka u novo nastavljenju. Ne više politički zahtjev. Autonomija, kako smo mi izglasali na referendumu 25. 6. i 7. oktober 21. godine, u stvari predstavlja ne politički zahtjev, nego pravo građana Sandžaka na političku egzistenciju u novo nastaloj državi, jer je stala neuspjela država se raspala i prestala da postoji. Ugljanin je omladini poručio da ne trebaju stati i da imaju pravo na svoju državu. Draga omladina, dragi prijatelji, deco naša, imate dobar osnov. Imate pravo, imate dokumenta. Ništa više da ne znate. Samo ove tri stvari koje sam rekao, sjeti se Sjeničke konferencije, sjeti se Zavnosa i sjeti se 1991. Imate pravo na državu. Na državu imate pravo. Pravite je. Mi ćemo ostaviti. Vijećnici liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju nisu prisustvovali svečanoj sjednici vijeća, jer je, kako kažu, jednostrana odluka Ugljanina i njegove liste oko koje se nisu dogovorili i u čijoj izradi nisu ni formalno ni suštinski učestvovali. Predsjednik liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju, dr. Jahja Fehratović, smatra da ovaj nacionalni organ treba da se zalaže za Sandžak kao prekograničnu evropsku regiju. Treba više da radi na poboljšanju uslova života svih naroda u Sandžaku, kaže Fehratović, i dodaje da je svima jasno, pa i Ugljaninu, da je koncept autonomije Sandžaka iz 1991. godine nerealan, kazao je Fehratović.